Kraj jedne i početak nove godine prilika je da se sumiraju rezultati, između ostalog i u lokalnim zajednicama, ali najave neki planirani novi projekti. Ovog jutra naš sagovornik, gradonačelnik je Prnjavora, gospodin Darko Tomaš. Želim vam dobro jutro, dobro nam došli u naš studio. Dobro jutro i vama i svim gledalcima i čast mi je da budem gost. Da, razgovarali smo ovih jutara, da tako kažem, sa mnogim gradonačelnicima, načelnicima sredina lokalnih u Republici Srpskoj. Naravno, svi oni sa pozitivnim namjerama i željama gledaju na novu godinu, evo, u koju smo već zakoračili. A evo, da počnemo od 2023. godine, koja se može nazvati istorijskom za Prnjavor, jer Prnjavor je konačno postao grad. Pa jeste, evo, to je svakako rezultat svih ljudi koji tamo žive, privrednika i, kazati slobodno, svih ljudi koji se i bavili politikom, jer su svi doprinosili razvoju naše lokalne zajednice i ove godine su se stekli uslovi da Prnjavor ispuni sve ono što je zakonom predviđeno i da postane grad, i od 14. aprila 2023. s ponosom možemo reći da je Prnjavor grad. Ono što želim zahvaliti jeste prije svega republičkim institucijama, rukovodstvu Republike Srpske, jer su oni na značajan način doprinijeli razvoju naše lokalne zajednice kroz razne infrastrukturne projekte koji su uvijek bili, odnosno uvijek su bili prisutni sa nama za i one projekte koji su se finansirali iz lokalne zajednice, i u tom kontekstu sve je to doprinijelo prije svega da privreda na jedan poseban način ostvari rezultate, ispuni sve ono što se zakonom tražilo. I kažem, meni je bila čast da ja u tom momentu budem na mjestu načelnika opštine. Ono što moram svakako reći jeste da prošla godina nije samo specifična bila u ovom slučaju. Mnogo stvari je bilo pozitivnih u Prnjavoru. Prošle godine smo obilježili 80 godina od oslobađanja Prnjavora u Drugom svjetskom ratu. Obilježili smo i 50 godina od osnivanja javne ustanove Dječji vrtić Naša radost Prnjavor. Obilježili 30 godina atletskog kluba Prnjavor, 20 godina dramske scene Srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta, 10 godina udruženja Neven, 10 godina udruženja Žena tkanica, 3 godine od osnivanja Omladinskog centra koji, evo, malo godina posluje, ali mnogo toga su uradili pozitivnog, i zaista mi je čast i zadovoljstvo biti na ovom mjestu. Da, puno je tih značajnih jubileja za vaš grad. Prnjavor je jedna posebna zajednica, uvijek to nekako ističemo. Zajednica koja je u bivšoj Jugoslaviji, bivšoj zemlji, bila onako poprilično specifična, zato što imate jako puno nacionalnosti, narodnosti, ljudi koji žive na teritoriji vaše opštine, vrijednih, dobrih ljudi. I Prnjavor je uvijek bio zajednica i opština, tada, sada grad, koji onako zaista u nekom privrednom smislu je svjetla tačka u Republici Srpskoj. Jeste, svakako. I možda je to nekad teško objasniti ljudima koji nisu iz Prnjavora, ali ljudi koji tamo žive razumiju o čemu govorimo. Ono što je posebno važno jeste da mi, ajmo reći, imamo uspostavljene bratske i prijateljske odnose skoro sa svakom zemljom odakle dolaze ove najbrojnije nacionalne manjine. Ali možda još jedna važna stvar u prošloj godini se desila. Mi smo na preobraženje za slavu grada potpisali sporazum o bratimljenju i sa opštinom Sremski Karlovci. To je prva opština u Republici Srbiji sa kojom imamo pobratimske odnose, i kažem, te dobre i komšijske i lične odnose u samoj zajednici, ali naravno i partnerske sa drugim lokalnim zajednicama, rado uspostavljamo i svakako da imamo koriste od takvih odnosa. Sve je to doprinijelo, naravno, takva jedan pozitivan ambijent generalno u društvu, u Prnjavoru, ali i u Republici, naravno, jeste doprinijelo da se Prnjavor posljednjih godina ubrzano razvija i širi, i u tom kontekstu, kažem, svi ovi benefiti o kojima govorimo. Ono što je posebno važno reći jeste da prihod privrede maltene svake iz godine u godinu raste stopom od preko 30%, da je Prnjavor jedna od rijetkih lokalnih zajednica u Republici Srpskoj gdje je izvoz mnogo veći od uvoza. Mi smo prije 2 godine imali tu razliku od nekih 150 miliona, a prošle godine, 2022. pardon, 187. Za prošlu još nemam rezultate, ali on će sigurno biti još impresivniji. I ono što sam uvjeren jeste završetkom svih onih početih poslovnih objekata i u poslovnoj zoni Vijaka, ali i na nekim drugim
na nekim drugim mjestima u Prnjavoru, svakako da će ti privredni parametri biti još upečatljiviji i da ćemo s pravom moći reći da smo jedna od najrazvijenijih lokalnih zajednica u Republici Srpskoj. Pa evo sada kada vas slušam i kada čujem to 30% rast privrede, to je zaista impresivno. Pa jeste, i posljednjih 4-5 godina to zaista ide po toj stopi. Oni, neki kritičari mogu sad reći da je možda jedan od razloga i inflacija, što stoji komentar, ali naše analize govore da je rast cijena neki, uticao na to nekih 20%, a 80% je povećan ovim proizvodnje. To dovoljno govori o našim privrednicima. Mi imamo 20 privrednih subjekata, čiji se izvozi mjere desetinama miliona maraka i ono što ja imam informaciju iz maltene svakodnevnih kontakata sa njima, da njihova tržišta apsolutno nisu ugrožena i da iz godine u godinu i u narednom periodu očekuju dodatan razvoj. Što je zaista lijepo začuti. Šta je vama kao lokalnoj zajednici evo značilo to što ste iz opštine postali grad? Prnjavačani uvijek bili vrijedni, uvijek imali dobru privredu, evo koja na svu sreću bilježi stalan rast. Znam da je tom privrednom razvoju doprinijelo i tekako i ovo spajanje na autoput 9. januar, koji nevjerovatno mnogo znači, pogotovo gradovima koji su na tom potezu. Pa naravno, ja sam svaki put to kažem, jer je to zaista tačno. Znači, najveću zahvalnost dugujemo republičkim institucijama, jer su, rekao sam na početku, određene infrastrukturne projekte usmjerili baš u Prnjavor. Prije svega misleći upravo na autoput i gradnjom samog autoputa, ja sam uvijek izjavljivao da je to naša šansa za razvoj, ne trenutno, nego narednih 50 godina i da ćemo tek u vremenu koje je pred nama biti svjesni šta to zaista znači i koja je to pomoć i podrška bila republičkih vlasti. Ona je već sada vidljiva i mjerljiva kroz ove privredne informacije o kojima govorimo, ali kažem, uvjeren sam onog momenta kad sve te aktivnosti vezano za izgradnju kompletne infrastrukture u poslovnoj zoni i sama poslovna zona budu završeni, da će u tom kontekstu još impresivniji biti takvi privredni pokazatelji. Ja bih rekao da ova poslovna zona vijeka uopšte ne bi imala taj značaj i taj smisao upravo bez tog značajnog povezivanja. Ona ne bi ni postojala. Još jedna je važna informacija, to je ranije bilo poljoprivredno zemljište i slično. Vlada Republike Srpske je nama svojom odlukom besplatno dala u vlasništvo to zemljište, a mi ga dalje prometujemo, istina, po nekim simboličnim cijenama, ali iz tog iznosa uspijevamo da riješimo određene komunalne probleme koji su potrebni da se riješe u istoj poslovnoj zoni. Ono što je važno napomenuti jeste da je proteklih 3 ili 4 godine u samu poslovnu zonu, da li javnim sredstvima, da li privatnim sredstvima, vrijednosti ukupnih investicija veća od 200 miliona maraka. Mi očekujemo da će to zaista biti još više u narednom periodu. Da, sad bilježite i u protekloj godini dolazak značajnih privrednika, nekih značajnih projekata u vaš grad. Pa evo, ja uvijek to kažem i zaista tako mislim. Ono što najviše cijenim jesu domaći privrednici. Oni su tu su počeli svoje poslovanje, tu su razvili svoju firmu, imaju jedan poseban osjećaj društvene odgovornosti prema zajednici u kojoj žive i u kojoj rade, i prema njima mora biti uvijek posebna pažnja. Ono što je važno jeste da je trenutno na svjetskom tržištu u toku, ajmo reći, pregrupisavanje određenih privrednih kapaciteta na mudrosti ljudi koji vode i Republiku Srpsku i lokalne zajednice ovdje, jeste da li ćemo mi uspjeti tako neke privredne subjekte dovesti ovdje kod nas, ili ćemo dozvoliti da oni iz razvijenog dijela Evropske unije odu u neki nerazvijeni ili van granica Evropske unije, pa ćemo imati situaciju kroz 10 godina da naši ljudi odlaze ne za poslom u Njemačku ili Austriju, nego odlaze u Albaniju, Bugarsku, Rumuniju, Češku i slično. Mi smo prepoznali takav jedan potencijal zajedno sa Vladom Republike Srpske, sa resornim ministarstvima, firmu Mubea, koja je svjetski lider u proizvodnji u automobilskoj industriji, radi dijelove za najznačajnije svjetske marke kao što je Rolls-Royce, Lamborghini i slično, uspjeli da, evo, zainteresujemo da dođu da ulažu u Prnjavor. Što se tiče odnosa nekih sa njima do dana današnjeg, znači ono što je situacija trenutno jeste da oni imaju namjeru da grade u Prnjavoru. Pardon, u narednih 10 godina je namjera njihova da se
izgradi 6 objekata po nekih 10.000 kvadrata, imaju želju da što prije dođu tu i da, ajmo reći, pod zakupom u određenim prostorima već sada krenu sa određenom proizvodnjom. I mi trenutno šta smo uradili, znači jesmo osnovali jedno preduzeće koje bi sutra potencijalno trebalo da se bavi ovim aktivnostima, jer lokalna zajednica nema takve ingerencije. S druge strane, izrazili smo im namjeru da im obezbijedimo zemljište u našoj poslovnoj zoni. Uradili smo idejne projekte vezano za samu infrastrukturu u poslovnoj zoni, ali naravno i procjenu cijene koštanja takvog jednog prvog objekta, uputili takvu inicijativu Vladi Republike Srpske sa namjerom, s obzirom da oni imaju želju, odnosno oni imaju u svijetu ponudu da imaju objekte na raspolaganju, a da uđu pod zakup. I njihova je namjera da prvi objekat bude pod zakupom, a ostale da grade oni u tom kontekstu. Grade sami. Da. U tom kontekstu su se mi obratili Vladi Republike Srpske i informisali vladu o trenutnim aktivnostima i određenim procjenama. Vlada je zadužila i lokalnu zajednicu, ali naravno i sve druge partnere u ovom projektu, ali naravno i preduzeće MUBE-a šta je potrebno da urade. Jedan od naših uslova uopšte za gradnju takvog jednog objekta jeste bankarska garancija, ali ne neke njihove matične ili povezane firme, ne neke njihove povezane firme, nego upravo njihove matične firme iz Njemačke. I ukoliko se oni opredijele dalje za ovaj projekat, znači dostave nam bankarsku garanciju, mi ćemo ući dalje u razradu određenih detalja vezano za samo funkcionisanje. Ono što se u javnosti pojavljivale određene špekulacije, prije svega od opozicije u Prnjavoru, ja sam osuđivao jer smatram da štete generalno klimi poslovnoj i slici generalno u Prnjavoru. Ono što je bila moja namjera jeste još u junu mjesecu kad je bila prvi put priča oko ovog. Ja sam pozvao predsjednike, formalne predsjednike svih političkih partija u Prnjavoru, objasnio im detalje, pitao ako imaju bilo kakvih pitanja da ih sad razjasnimo i sazvali sjednicu Skupštine za neka dva dana. Tada su svi jednoglasno podržali ovakav jedan projekat da je važno da bude prepoznat i da dođe u Prnjavor, da bi na samoj sjednici Skupštine tada ljudi iz opozicije na drugačiji način reagovali. Nakon toga oni su počeli da u javnosti iznose određene špekulacije. Šta im smeta? Pa ne mislim ništa da im smeta. Oni to predstavljaju kao nemaju dovoljno informacija. Nije problem što se nema dovoljno informacija, jer sve ono što je urađeno mi transparentno izložimo, nego je problem što oni iznose špekulacije određene, ali meni je jasno da je počela već predizborna kampanja i da je to njihov način da se predstave. Meni je samo žao što nisu prepoznali značaj ovako jednog važnog projekta, ali ono što generalno trebam da rezimiram i zaključim. Znači, ukoliko se firma MUBE odluči da dođe u Prnjavor, dostavi nama bankarsku garanciju, mi nastavimo dalje pregovore oko određenih tehničkih detalja gradnje ovog cijelog kompleksa. Znači, ono što će biti situacija, o tom moraju biti upoznati odbornici na Skupštini prije nego što bi ja bilo šta potpisao. I tako da će, to će biti tačno. Ono što sam im ponudio na zadnjem skupštinskom zasjedanju, kogod ima bilo kakvu sumnju, ja nudim da uđe u upravni odbor ovog preduzeća, a opoziciji nudim da i direktor njihov bude iz njihove političke partije, pa da zajedno gradimo i razvijamo Prnjavora, da se prestanu baviti špekulacijama, da jednom nešto i dobro doprinesu. Jer ovo nije lokalna priča, naravno, ovo je priča zapravo cijele Republike Srpske. Ovo je priča cijele Republike. I za ovakvog jednog projekta treba stati cijela javnost i cijela zajednica, a nije dovoljno da stane jedan pojedinac. Znači, ako neko smatra da se s ovim projektom samo treba baviti Darko Tomaš ili neki pojedinac, ostali svi da budu protiv, onda to nije dobro i onda to neće uspjeti. Zato kažem, ovdje mora biti nacionalni, pa ajmo reći lokalni konsenzus za ovakvu jednu priču. Uglavnom, ništa neće biti urađeno da napravi štetu bilo kom budžetu, da li to lokalnom, da li republičkom. Ništa neće biti urađeno da napravi štetu trenutnim privrednicima koji rade u Prnjavoru i u Republici Srpskoj i ništa oni neće moći dobiti više nego što mi možemo obezbijediti našim lokalnim privrednicima. Već je upravo suprotno. Naravno. Sve drugo su špekulacije. A da li će doprinijeti, da li bi takav jedan privredni
subjekt doprinio razvoju ne samo Prnjavora, nego i cijele ovdje Republike, da li bi on bio, ajmo reći, dovoljan za neke nove investicije i razvoj nekih drugih sektora svakako da bi, a ja ne mogu nekom otvoriti oču koliko on ne vidi trenutnu situaciju i na cijelom tržištu. Pa dovoljno je samo pogledati malo preko granice na istok pa vidjeti šta je sve Srbija postigla dovođenjem upravo tako velikih svjetskih kompanija koje su na njenom tlu izgradili i nove objekte i zaposlili mnoštvo ljudi. Kakav je to zapravo privredni rast, zalet, jednu pozitivnu situaciju donijelo? Naravno, i zato kažem, ništa nije tajno. Kogod ima bilo kakva pitanja i dileme, slobodan je da dođe, da razgovaramo, da pokažemo sve. A kažem, još jednom, kogod ima bilo kakvu sumnju, moja molba, ja imam želju da ih uključim u rad na ovom projektu, da li kroz nadzorne odbore, da li kroz da budu evo i direktori i da na taj način uvjere se da je sve zaista transparentno i sa dobrom namjerom. Jasno. Dosta ste ulagali i u neke druge stvari, evo da se malo i odmaknemo samo od privrede, koja naravno jeste vrlo važna, ali imali ste dosta infrastrukturnih projekata. Renovirali ste, rekonstruisali zapravo neke od najvažnijih, najstarijih ulica u vašem gradu. Mladima ste konačno, da tako kažemo, odriješili kesu i dali im jednu značajnu količinu novca za njihove projekte. Pa jesmo svakako. Ja smatram da su mladi ljudi najveći kapital koji neka zajednica može da ima, da je ulaganje u mlade ljude najbolja investicija i da se ona sigurno dugoročno isplati. Svaki čovjek, a posebno mladi, sve što uloži u sebe, u svoje obrazovanje i znanje, sutra mu niko ne može oduzeti. To je ogroman potencijal i kapital jedne lokalne zajednice i ja ne nastojim samo da se mi u Prnjavoru bavimo problemima, što možda i jest naš zadatak. Nastojim da se bavimo i promocijom onih odličnih i najboljih. Mm-hmm. Mislim da smo to uspjeli. Mislim da je u Prnjavoru svima jasno ko su mladi, uspješni ljudi u svakom segmentu, jer mi iz lokalne zajednice nastojimo i da im pružimo podršku u smislu financija, ali da im pružimo medijsku podršku da javnost shvati da mi zaista imamo mlade ljude vrijedne pažnje. Da li je to vezano za obrazovanje, da li je vezano za kulturu, sport, muziku, apsolutno nije bitno i svakog segmenta i domena ovog društvenog djelovanja ja mogu navesti mlade ljude veoma uspješne. Oni znaju da moju podršku uvijek imaju, oni znaju da svaki njihov konkretan projekat mora biti podržan od strane lokalne zajednice i ono što je važno da sva ona davanja koja budžetom budu predviđena da mi u Prnjavoru isplaćujemo već sutradan, plate svih budžetskih korisnika su isplaćene već prvog ili drugog za prethodni mjesec, što mislim da je rijetko gdje na drugim mjestima, ali tako je jednako za sva ona davanja. Ono što smo jedinstveni po mnogo čemu, znači jeste da smo nekoliko važnih stvari pokušali biti prvi u Republici Srpskoj od studentskih nagrada. Znači neki dan smo 5 najboljih studenata nagradili sa iznosima od po 5000 maraka. Ja smatram da je to nagrada za njihov dosadašnji rezultat, ali naravno i podsticaj da dalje nastave da rade predano i odgovorno. Isplatili smo podsticaj u poljoprivredi i mladim inženjerima poljoprivrede koji svoje zaposlenje nisu tražili u nekoj administraciji, nego su registrovali svoje poljoprivredno gazdinstvo i s njim rukovode. Znači njima imamo određen poseban vid podsticaja. Svake godine im damo od 2 do 2500 maraka samo po tom osnovu. Podržavamo sve moguće kulturne aktivnosti mladih ljudi. Prvi smo i pomogli udruženju Dijabet N1. Onda moram reći također da smo svim mladim ljudima koji su bili učenici generacije i Vukovci iz osnovnih škola i srednjih škola dali jedne posebne nagrade, dodijeli im poklon kao 1 gram zlata, smatrajući sa porukom da je prvi od lokalne zajednice, a naša želja da one i dalje oni što prije zarade. Vrlo lijepo, vrlo lijepo. Evo sad kad govorite o mladima, možda još važna stvar. Prvi smo bili u Republici Srpskoj koji smo dali parking mjesta za dobrovoljne davatelje. Koji god dao krv preko 20 i više puta ima doživotnu parking karticu. Porodice poginulih boraca također. Ali, kažem, moji građani znaju da su mi na raspolaganju njima za svaku njihovu aktivnost. Da li je to nekom mladom čovjeku potrebno da nabavi muzički instrument jer se ozbiljnije bavi takvim poslom i slično. To je njihov život. Ja sam tu da zajedno sa njima
prepoznamo njihove probleme, da živimo sa istim i da ih rešavamo. I mislim, kažem, da su ono to već navikli na nas. I sve je to vrlo važno. Pominjemo nekako jutros, odnosno izdvojila nam se nekako kroz ovu emisiju priča o mladima i o budžetu. Evo, govorili smo u prethodnom razgovoru s ministrom o budžetima i BiH i Banja Luke. Vi očito nemate problema sa budžetom. Nemamo problema. Ulazite u 24. godinu bez takvih pitanja. Nemamo. Mi redovno usvajamo svoje financijske izvještaje. Moram reći da smo i mi imali situaciju početkom ovog mandata da ja nisam imao skupštinske većine i da nismo usvojili rebalans budžeta na kraju godine. Naravno da ga nije bilo moguće usvojiti u narednoj godini za prethodnu, jer to zakonske procedure ne dozvoljavaju i naravno nije se mogla dobiti ni saglasnost ministarstva, ali ono što je bila ta činjenica, mi nismo u toku godine probijali određene pozicije, nismo trošili sredstva bez namjene, odnosno suprotno namjeni koja je bila određena skupštinskim odlukama i nismo imali nikakvih zakonskih problema, kakvi će sigurno stići neke druge koji su to sada činili kako ne treba. Ali, kažem, Prnjavor redovno usvaja sve svoje izvještaje. Svi polugodišnji i godišnji izvještaj od 2016. godine do danas imali su pozitivan finansijski rezultat, znači ostvarili suficit. I u tom kontekstu ja prvi, a onda i svi moji saradnici trudimo se da sa sredstvima koji su nam na raspolaganju profesionalno i odgovorno raspolažemo, da i trošimo u skladu sa namjerama i namjenom, i u tom kontekstu nismo nikad imali problema i svi budžetski korisnici, kažem, na vrijeme imaju sva svoja primanja i problem budžeta nikad i neće biti neko od pitanja. Ono što je nešto važno, veći je budžet za ovu godinu. Ono što je važno napomenuti, upravo to i hoću da kažem, ove godine je rekordan budžet od kako je Prnjavor postoji, znači 33 miliona i 700, on je za neki 7,3% veći nego što je bio rebalans iz 23. godine i pred nama su veoma značajne investicije iz samog budžeta, znači negdje oko 6 miliona i 300 bit će investicija iz plana kapitalnih ulaganja, iz nekih namjenskih sredstava još nekih 400 ili 500 hiljada i od strane Evropske investicione banke 2 miliona i 750 hiljada za rješenje određenih pitanja vodosnadbijevanja. Nekoliko mjesnih zajednica i u tom kontekstu, znači ove godine nas očekuju investicije preko 9 miliona, to će biti iz gradskog budžeta, to će biti dodatni impuls za razvoj naše lokalne zajednice, a one privredne sigurno će se mjeriti stotinama miliona. Tako da pred nama će biti sigurno još jedna uspješna poslovna godina, ali evo, tek smo na početku, mnogo posla je pred nama i ja sam spreman zajedno sa svojim sugrađanima da odgovorimo na svako otvoreno pitanje. Mislim da smo već tu dovoljno i godinama i iskustvom da možemo odgovoriti na svako pitanje. Da, sa lijepim preduslovima ulazite u ovu izbornu godinu. Pomenuli ste u nekom trenutku da je možda na neki način već predizborna kampanja i počela, pogotovo što se kada su neka pitanja... A svakako, meni je drago kad vidim da opozicija ne može naći bilo kakvu zamjerku na naš rad, jer je zaista i nemaju ideje za nešto novo da se radi, pa i u tom kontekstu imaju, ajmo reći ovako, određene špekulacije u javnosti, ali to generalno nije dobro. Jedino što je dobro, što građani na vrijeme vide s kim imaju posla, tako da će oni dalje ostati opozicija. Da, naravno, o tome čekamo kad dođe vrijeme za to. Politika je politika, a svako ima pravo da se bori, je li tako? Mnogo vam hvala što ste došli u jutarnji program Televizije Republike Srpske. Svim Prnjavorčanima, malo Evropi, kako volimo to reći, želimo srećnu novu godinu i sve najbolje, dakle, u 2024. Iskreno se nadam dobrim rezultatima i na kraju ove godine, kada i do godine budemo pričali da će rast biti ovakav, zaista nevjerovatan 30% privredni rast nije mala stvar. Nije mala stvar. Hvala vama za poziv. Ja želim da se pridružim vašim čestitkama svim građanima povodom i novogodišnjih i božićnih praznika i Dana Republike. I evo, uvjeren sam da ćemo to sve onako dostojanstveno proslaviti i nakon tog krenuti u nove radne pobjede. Hvala vam. Hvala vama.